U potpunosti je rasvjetljena pljačka blindiranog vozila u septembru prošle godine na autoputu Banja Luka Gradiška, kada je ukradeno 617.000 maraka. Policija je uhapsila 7 lica. Petorica su pripadnici specijalne jedinice, jedan zaposlen u Agenciji za zaštitu Sektor Security i jedan suvlasnik Auto Plaza Quattro. Specijalno tužilaštvo predložit će pritvor za 5 osumnjičenih, a dvojica će se braniti sa slobode. Privođenje pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske pokazuje da nema zaštićenih od zakona i da će svako ko se ogriši o zakon po zakonu i odgovarati, poručuje ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Idemo do Aleksandra Crkvenjaša. Aleksandre, ko su uhapšeni? Vođa ove kriminalne grupe je Vladan Malić, pripadnik specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske. U pljački su također učestvovale njegove mlađe kolege Goran Paraš, Aleksandar Popović, Željko Indžić i Goran Janjuz. U izvršenju ovog krivičnog djela pomagao je i Daniel Kuzmić, zaposlen u Agenciji za zaštitu Sektor Security, koja je obezbjeđivala prevoz novca iz Unicredit banke. Oleg Banda, suvlasnik Auto Plaza Quattro, također je učestvovao u pljački. Ova lica od septembra, kada se i desila pljačka, bila su pod nadzorom. Prijedlog za pritvor predložen je za Malića, Popovića, Paraša, Kuzmića i Bandu, a sa slobode će se braniti Indžić i Janjuz. Kako je tekao tok istrage i kako su uhapšeni, u prilogu Ajdine Cikoti. Zanimljivo, kada se pljačka blindiranog vozila sa 617.000 maraka desila, svi pripadnici specijalne policije zbog vanredne situacije morali su da budu na poslu. Međutim, na radni zadatak nisu se javila njih petorica. Neki od njih bili su na godišnjem odmoru, neki na slobodnim danima, a pojedini na bolovanju. Odmah je sumnja za pljačku pala na njih. To je u prvom momentu bila jedna od indicija da provjerimo ko tog dana nije bio u bazi kada se desilo krivično djelo, s obzirom da je kompletna jedinica bila dignuta u pripravnost i bila korištena na terenu u blokadi terena na rejonu Kozare. Jedne od prvih indicija su upravo bili to da oni nisu bili prisutni u bazi i dalje smo nastavili rad po tom pitanju. Najstariji vođa ove grupe koja je opljačkala blindirano vozilo bio je specijalni policajac 30-godišnji Vladan Malić. Najmlađi među njima je 1991. godište. U izvršenju ovog krivičnog djela pomagao je i zaposleni u Sektor Security-u Daniel Kuzmić, koji je navodno dao informaciju u kojem se od dva blindirana vozila novac nalazi. Suvlasnik Auto Plaza Quattro Oleg Banda također je neposredno učestvovao u pljački. Automatske puške koje su korišćene nisu bile službene. Na rejonu Kozare koji smo i ranije, kao što ste imali priliku vidjeti prilikom blokade terena i tad imali informacije o kretanju izvršilaca nakon izvršenog krivičnog djela, danas u toku dana smo pronašli na tom lokalitetu zakopano i sakriveno oružje s kojim izvršeno krivično djelo. Informacije da se osumnjičeni čudno ponašaju u posljednje vrijeme stigla je i od komandanata i kolega iz specijalne policije. Navodno su između ostalih kupovali skupa putnička vozila koja su također oduzeta kada su uhapšeni. Iz policije Republike Srpske tvrde da nemaju saznanja da su ova lica ranije kršila zakon. Mi smo ljude primili, kako je ministar rekao, poštene i čiste, obučili i doveli u fazu da oni mogu pošteno obavljati svoj posao. Zbog čega neko nakon određenog perioda odluči da se bavi kriminalom i da pređe na drugu stranu, to je njegova lična stvar. Međutim, to nije dovoljan argument opoziciji. Smatruju da ovo predstavlja, kako kažu, skandal i nanosi štetu MUP-u Republike Srpske. Traže od vlade Republike Srpske da hitno Narodnoj skupštini dostavi informaciju o bezbjednosti. I to nije sve. Traže da resorni ministar, ali i kompletna vlada podnesu ostavku. Želim da vas informišem da su neki od ovih pripadnika koji su uhapšeni bili u najužem obezbjeđenju predsjednika Republike, Milorada Dodika, premijerke Željke Cvijanović. Da je gospodin Mihajlica dorastao zadatku da bude predsjednik odbora za bezbjednost Narodne skupštine Republike Srpske, a očito da nije, pohvalio bi aktivnosti MUP-a Srpske koje radi na rasvjetljavanju ovako teškog krivičnog djela, umjesto što širi dezinformacije i neistine u vezi sa pripadnicima obezbjeđenja predsjednika vlade. Tvrdnje opozicije da su neki od uhapšenih bili u obezbjeđenju predsjednika Republike Srpske i premijerke negiraju iz MUP-a. Pojašnjavaju da neki od njih možda jesu bili varedno upućivani na određene lokacije, događaje i skupove. Ali ne kao lično obezbeđenje, ne kao prvi prsten obezbeđenja, jer znate da i predsjednik Republike i predsjednica vlade imaju svoje lično obezbeđenje. Jedan od uhapšenih bio je ljetos u Srebrenici štitio premijera Srbije Aleksandra Vučića kada je bio napadnut, ali kažu u MUP-u to je bilo prije krivičnog djela koje je počinio.
Postoje indicije da su neki od ovih pet specijalnih policajaca izvršili još neka krivična djela, kažu u specijalnom tužilaštvu, ali to za sada ne mogu da potvrde.